školska godina je na pragu, a epidemija morbila koja je proglašena u Budvi i Podgorici prijeti i ostalim crnogorskim opštinama. Zbog bojazni od širenja infekcije do nekontrolisanih razmjera, Institut za javno zdravlje predložio je nadležnom ministarstvu da izda naredbu kojom bi se djeci koja nisu vakcinisana onemogućio boravak u ustanovama prvenstveno predškolskim, a vrlo vjerovatno znači bi trebalo i u školskim ustanovama, dokle ne ispune uslov da budu vakcinisani. Ova naredba koju smo mi predložili da Ministarstvo zdravlja izda je privremenog karaktera i ona vredi samo za opštine u kojima je prijavljena epidemija. A osim privremenih mjera predlažu i trajna zakonska rješenja, kojima bi se boravak u predškolskim i školskim vaspitno-obrazovnim ustanovama uslovio vakcinisanošću djece u skladu sa kalendarom, kao što je to u jednom broju država Evrope. Naša namjera je da pokušamo da roditelje ubijedimo, ali nam se čini nakon svih naših višegodišnjih iskustava da izgleda bez zakonskih izmjena takve stvari ne možemo da napravimo. Na roditelje apeluju i u Ministarstvu prosvjete koji ističu važnost vakcinacije radi bezbjednosti djece u školama i vrtićima koji definitivno počinju da rade od ponedjeljka. Školska godina će, kao što je već utvrđeno školskim kalendarom, početi 2. septembra, a Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija će pratiti smjernice Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje, koje se odnose na pojavu epidemija morbila i u skladu sa tim donositi adekvatna rješenja, a koja su u najboljem interesu djece. A u najboljem interesu djece je MMR vakcina, koju mogu primiti i vikendom, kaže pedijatrica Mirjana Maliđan-Tijanić. Imamo organizovanu i vanrednu vakcinaciju. Prethodnog vikenda smo zadovoljni brojem, oko 150 djece je dobilo vakcinu. Narednog vikenda je također organizovana vanredna vakcinacija od 8 do 16 časova. Broj primljenih vakcina bilježi su potvrdi o vakcinaciji koja ipak nema snagu da djeci onemogući boravak u kolektivima. One su tako koncipirane da se automatski generiše vakcinalni status djeteta i ona djeca koja nisu uredno vakcinisana u skladu sa uzrastom i kalendarom vakcinacije, njima stoji jasna preporuka na potvrdama da ne borave u kolektivu i to je dovoljno da se roditelji zapitaju i da se poveća obuhvat vakcinacije. I dok čekaju odgovor iz Ministarstva zdravlja, iz instituta ponavljaju. Ponavljamo, MMR vakcinacija, nauka tvrdi vrlo jasno, nema nikakve veze sa autizmom, a sama infekcija može da dovede do vrlo ozbiljnih posljedica.